Draga braćo i poštovane sestre, zahvalni smo uzvišenom na danu džume namaza. On je za trenutke tog namaza u svojoj knjizi kazao: o vjernici, kada se u petak na molitvu namaz pozovete, kupo prodaje ostavite i pođite da molitvu obavite, pohitite da Allahovo ime spominjete, to vam je bolje neka znate. Doista, braćo i sestre, nema ničeg prečeg niti boljeg čemu bi se vjernik u ovo vrijeme trebao posvetiti. Vrijeme džuma namaza je tako blagoslovljeno da ga je uzvišeni učinio neponovljivim i nenadoknadivim u životu čovjeka. To je jedini farz namaz koji se ne može naklanjati. Namazom se vjernik približava Allahu, a najbliži mu je na sećdi. Namazom se vjernik odgaja kako da se odnosi prema Bogu, kako da se odnosi prema samome sebi i kako da se odnosi prema drugim ljudima. U suri El Ankebut milostivi Allah je objavio što je to svrha namaza, ali ono što je od njega veće i vrednije. Zato je kazao: utlu ma uhije ilajke minel kitabi ve aqimis salah. Inne salate tenha anil fahša'i vel munker. Vele zikru Allahi ekber. Wallahu ja'lemu ma tasna'un. Kazuj knjigu koja ti se objavljuje, Muhammede, i obavljaj namaz. Namaz zaista odvraća od razvrata i svega što je ružno. A spominjanje Allahovog imena zikrullah je najveća poslušnost. Allah zna ono što radite. Braćo i sestre, od svih živih bića čovjek je izabran za namjesnika na zemlji. Svako od nas ponaosob to može biti. Namjesnik je onaj na koga su prenijeti prerogativi njegova gospodara da upravlja onim što mu je povjereno. Ljudsko namjesništvo na zemlji povezano je sa šehadetom, ko srcem i jezikom svjedoči vjeru jednog Boga, namaz obavlja i zekat daje, ko posti Ramazan i obavi hadž kada je u mogućnosti, ko se s poniznošću i milostivo odnosi prema svojim roditeljima, supruzi i djeci, koristi ljudima i dobar je prema svojim komšijama, ko se čuva Božijeg haka i svih njegovih stvorenja, naziva se Božjim namjesnikom na zemlji. S druge strane, ko Božije znakove poriče, čije srce je zapečaćeno, ko je grub i osor prema roditeljima, porodici i komšijama, ko je bezobziran prema prirodi, on je odmetnik, onaj koji je iznevio misak, ugovor s Allahom Dželšanu. Draga braćo i sestre, u pisanim dijelima naše uleme, Allah im se smilovao i bio s njima zadovoljan, skoro da nema odjeljka ili poglavlja koje nije posvećeno pojmu vremena. Stalno su nas upozoravali da vodimo računa o vremenu i da se ne zapustimo u gafletu i izgubimo bereket u vremenu. Upozoravali su nas da vrijeme nije nepresušan resurs kome nema kraja. Vjera nas uči da sve što je stvoreno ima svoj početak i svoj kraj. I ovo vrijeme džuma namaza ima svoj početak i svoj kraj, kao i bereket koji je s ovim vaktom povezan. U svom poznatom hadisu Allahov vjerovjesnik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je govorio o bereketu džumanskog vremena. Kazao je da ima jedan trenutak kada se dova onoga koje iz dna duše izgovori ne odbija. To je trenutak kada hatib bude između mimbera i mihraba. Musliman treba voditi računa o svom vremenu, jer je ono Allahova blagodat. U Kur'anu stoji: tako mi vremena čovjek doista gubi, samo ne oni koji vjeruju
i dobra djela čine i koji jedni drugima istinu preporučuju i koji jedni drugima preporučuju strpljenje. Muhammed alejselam jednom prilikom je rekao: neće se stope ni jednog čovjeka pomiriti na sudnjem danu sve dok ne bude pitan za četvero, za život u šta ga je potrošio, za mladost kako ju je proveo, za imetak kako ga je stekao i u što ga je trošio i za znanje da li je po njemu postupao. Nama danas važno pitanje jeste sami duh namaza. Namaz ne bi trebao nikada biti predmet rasprava među muslimanima. Nažalost, smutljici veoma često unose smutnju u ono što je najsvetije među nama. Za Allaha zaista nije bitno na koju ćemo se stranu okrenuti. On u svojoj knjizi Kur'an i Kerimu kaže: Velillahi l-mešriku vel-magrib, fe ejne matu velu fe themme veđhullah. Allahov je istok i zapad. Kud god se okrenete, pa tamo je Allahova strana. Koliko god naše okretanje prema kibli čuva naše obrede i naše obredno jedinstvo, isto tako, braćo i sestre, i sama forma, način na koji obavljamo namaz, čuva naše i obredno i narodno jedinstvo u džematu. Vjerski obredi, namaz, post, zekjat, hadž, povezuju vjernike u zajednicu, u džemat i osiguravaju jedinstven osjećaj povezanosti, bliskosti, jedinstva, pripadnosti zajednici vjernika. Moram to ovdje posebno u krajini istaknuti, jer vi najbolje razumijete pogubnost podjela za naš narod i našu zajednicu u cjelini. Ono što ponekad vidim u našim džamijama žalosti me. Neki neuki ljudi napustili su našu obrednu praksu utemeljenu na Kur'anu i sunnetu, prihvaćenu od naših učenih predaka i velikih alima poput Hasana Kjafije, Pruščaka i Šeha Juje. Niko pametan ne bi trebao napuštati svoje koje zlata vrijedi za tuđe, jer to tuđe, braćo i sestre, uvijek je tuđe. Od skora je, a onaj ko postane Skorojević nije nikud pristao. Sačuvati naš pravac, našu kiblu i našu obrednu praksu je farzi ajn za našu ulemu, učene ljude i muslimane općenito, jer se tako čuva jedinstvo našega džemata na kome opstoji naš narod. Treće naše važno pitanje, braćo i sestre, jeste pitanje snage namaza i ono u čemu se ona ogleda. Pravi učinak namaza se pokazuje onda kada se on obavlja u džematu. Naravno, nije nužno da to bude isključivo u džamiji, iako su to Allahu najdraža mjesta, kako nas je obavijestio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Namaz u džematu čovjek može obaviti u svojoj kući sa svojom čeljadi, za koju Allah reče: Ve'mur ehleke bis salati ve stabir alejha. Naredi čeljadi svojoj da obavljaju namaz i ustraj u tome. Namaz se može obaviti na radnom mjestu sa svojim kolegama. Duh svakog namaza osnažuje se kada se on obavi u džematu. Snagu zajedničke molitve afirmirao je vjerovjesnik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao da je namaz obavljen u džematu bolji za 25, odnosno 27 puta od onoga kojeg obavimo sami. Svakako je da je za muslimana najvažnije da se namaz obavi, jer kako god to učinio, on je izraz želje da se izađe iz tjeskobe vlastita bića u prostranstvo Božije milosti. Muslimani u Bosni i Hercegovini nikad ne smiju smetnuti s uma upozorenje koje im je ostavio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kada je kazao: Allahova snaga i pomoć dolaze u zajednici
u džematu. Ovo se podjednako odnosi na džemat i u vjerskom i u društvenom smislu. Muslimani uvijek treba da nastupaju u džematu, jer je u njemu njihova snaga i njihova zaštita. Draga braćo i sestre, budimo budni i bdimo na granicama naše vjere. Obaveze i datu riječ poštujmo i cijenimo iznad svega. Ne dajmo riječ i obećanja olahko, ali kada ih damo, neka budu naša svetinja. Po tome su se uvijek poznavali bosanski muslimani. Naša riječ, naša zakletva. Ne odgađajmo naše obaveze koje trebamo izvršiti danas za sutra. Pobrinimo se za ono u čemu je naša sigurnost i ne ispuštajmo te poslove iz naših ruku. Mi smo narod nad kojim su počinjeni veliki zločini i genocid. Zbog toga imamo pravo da nikome, ama baš nikome u svijetu, ne dopustimo da odlučuje o našoj sigurnosti. Pobrinimo se o sebi, našoj nejač, djeci, majkama i starijima. To je naša obaveza. Radimo da bismo sačuvali mir. Sačuvati mir je sveta dužnost svakog muslimana. Uz porodicu, najpreči nam je komšija. Budimo zalog jedni drugima u očuvanju komšiluka. Budimo uvijek spremni jedni drugima priskočiti u pomoć. Komšija je čovjek s kojim se živi i sarađuje. Onaj s kojim se dijeli radost i tegoba. Draga braćo i sestre, u ovoj prilici želim svima vama, muslimanima Bihaća i ovog muftiluka našeg bihaćkog, čestitati sa ovoga mjesta otvorenje ove prelijepe centralne džamije muftiluka Bihaćkog i grada Bihaća. Znam da ste svi uložili mnogo truda i napora, odricanja od svog imetka i vremena i da ste tu ljubav prenijeli na ono što je najdraže Allahu Dželešanhu, a već sam kazao, ne postoje na zemlji draža mjesta uzvišenom gospodaru od džamije. I vi ste izgradili sebi kuću s Božijom pomoći na ahiretu. Na kraju, pozivam vas da budete strpljivi i snažni. Za svaki rezultat, braćo i sestre, potrebne su tri stvari: vrijeme, rad i strpljenje. Nikada ne držite stranu nasilnika, ma koliko snažan bio. Na to nas je Allah Dželešanuhu obavezao riječima: ti idi pravim putem, kaže Allah, kao što ti je naređeno. I neka tako postupe i vjernici koji su uz tebe, Muhammede. I obijesni ne budite, jer on dobro vidi ono što radite. I ne držite stranu onih koji nepravedno postupaju, pa da vas vatra prži. Vi nemate drugog zaštitnika osim Allaha. Inače, nema vam pomoći. I obavljaj namaz početkom i krajem dana i u prvim časovima noći. Dobra djela zaista poništavaju hrđeva. To je pouka za one koji pouku žele. I strpljiv budi, Allah doista neće uskratiti nagradu onima koji dobra djela čine. Braćo i sestre, na kraju zamolimo Allaha, našeg gospodara, gospodaru naš, uputi nas pravim putem i učvrsti stope naše na tvom putu da živimo i umiremo kao muslimani. Amin ja rabbel alemin.